Posle dve godine rada krizne grupe za liderstvo i menadžment, u kojoj je aktivno učestvovao i direktor gerontološkog centra, ustanovljeno je da rezanje troškova u budžetima ide na teret socijalne zaštite, kao i samih korisnika koji su najviše pogođeni ekonomskom krizom. Zato je predloženo da se ne štedi na servisima koji se pružaju korisnicima, a preporuka iz Brisela je da se budžeti za socijalnu zaštitu povećaju, te da se u tu oblast i obuku ljudi dodatno investira. Formiran je i tim za krizni menadžment u kome će učestvovati i Ivanišević, a zadatak ovog tela je da u slučaju krizne situacije pruži pomoć preko Evropske socijalne mreže kolegama iz ustanova socijalne zaštite. Kroz dve godine pokazao jedan veliki broj institucija koje su potpuno nespremno dočekale ekonomsku krizu sa veoma razvijenim stručnim radom, ali sa veoma oskudnim znanjima iz oblasti prava i ekonomije, i onda je to dalo za posljedicu da su zapali u određene probleme, i upravo ovaj tim ima za cilj da te probleme koji mogu nastati iz nepoznavanja ili nesnalaženja u ekonomskoj krizi reši najbolji mogući način. Postignut je i dogovor sa Nacionalnom akademijom iz Londona za obuku menadžera svih vrsta, što će omogućiti besplatnu implementaciju potrebnih programa. Nije praksa, ali prosto smo i uz asistenciju socijalne mreže uspeli da sa predsjednicom izvršnog odbora dogovorimo da svi programi, posebno obuke lidera, budu besplatni i da materijal koji je objavljen u Londonu bude preveden na srpski jezik i potpuno besplatno implementiran. Ne samo u gerontološkom centru, nego su se kolege iz Londona složili da to bude implementirano i ostalim kolegama iz Srbije, tako da ovih dana počnemo sa prevodom i uz njihovo odobrenje krećemo i implementaciju tih programa i u gerontološkom centru, ali i širom Srbije.